Dnevnik televizije Banat. Na poljima Južnobanatskog okruga žetva suncokreta koji se seje svake godine na površini od 25% od ukupne obradive zemlje je počela. Žetva suncokreta je krenula dosta ranije u odnosu na neke prosječne godine. Sigurno da je razlog nedostatak padavina i ove visoke temperature koji su uticali da se vegetacija brže zatvori i jednostavno da dođe na skidanje, to jest na žetvu. Što se tiče samih prinosa, kako gde, imamo područja na našim terenima, znači koje pokriva stanica, gde je bilo i padavina u pravim trenucima i sigurno da tamo su prinosi nešto bolji u odnosu na druge, ali većina površina koja je pod suncokretom ne može se reći da ima neke visoke prinose, čak oni su ispod proseka i moguće da ova cena koja je najavljena nešto i motiviše da ipak inputi budu jednostavno ti troškovi u okviru cene biti nekih 80% pa i da bude neka mala zarada. U toku je priprema zemljišta za setvu uljane repice, nabavku mineralnog đubriva i semena. Priprema se zbog suše obavlja otežano jer je zemlja suva i tvrda pa samim tim i teža za obradu. Setva bi po planu trebalo da krene u prvoj nedelji septembra. Nedostatak padavina odražava se na sve ukupnu proizvodnju, čineći je težom i neadekvatnom, a ne samo na ukupan rod. Imamo jedan dosta suv april koji je bio pogodan za odvijanje radova, međutim, bilo je dosta suvo, nije bilo padavina. Maj, tek pred kraj maja su neke padavine na određenim, kažemo, padavine koje su zahvatile veći deo područja našeg, one lokalne padavine koje, kao što sam rekao, su doprinjene da ipak tamo i budu danas malo bolji prinosi. Tako da sam početak nije bio sjajan i samim tim nastavak vegetacije se odvijao u dosta otežanim uslovima što se tiče nedostatka vlage. I pored svih agrotehničkih mera, priroda je rekla svoje. Ne računa se samo nedostatak kiše tokom proleća i leta, već i u zimskim mesecima, kada se stvara vlažno, pogodno tlo koje hrani biljku i tokom suše. Mi imamo već nekoliko godina nedostatak vlage u dubljim slojima, što je sigurno jedan od faktora koji će odrediti u buduće sam plodored. Jer ako nemate vode, sigurno da prolične kulture su i starta u nekim problemima i ja se nadam da je jedno od rješenja sigurno da povećati površine pod ozimim kulturama koje donekle, da kažemo, vegetacija se odvija nekim normalnim uslovima, sigurno da tamo može da bude jedna od, da kažemo, garancija za jedan dobar profit ili neku zaradu. Kod prolećnih kultura potrebno je primeniti određeni način oranja i adekvatnu količinu mineralnog đubriva, kako u periodu suše ne bi štetno delovalo na biljku u slučaju da je bačena veća količina, što praktično znači da sistem obrade zemlje i ratarskih kultura treba prilagoditi klimatskim promenama koje sve više diktiraju način obrade zemlje. Ministarstvo unutrašnjih poslova Sektora za vanredne situacije apeluje na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenom prostoru i da ne lože vatru šumi i pobudima šuma, kako ne bi izazvali požare koji mogu da ugroze živote građana i pričine veliku materijalnu štetu. Samo od početka avgusta evidentirano je 1712 požara, od čega 1357 na otvorenom prostoru. U narednom periodu, u skladu sa najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, očekuje se period sa visokim temperaturama, koji pogoduje nastanku požara na otvorenom prostoru i njegovom brzom širenju. Sektor za vanredne situacije podsjeća građane da je odredbama Zakona o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje trave, niskog rastinja i smeće na otvorenom prostoru i ostatku strnih useva, kao i da je za nepoštovanje ove odredbe zakona zaprećena kazna za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica od 10.000 dinara. Istim zakonom zabranjeno loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume, izuzev na određenim i za to obeleženim mestima, u skladu sa propisanim merima zaštite od požara. Za nepoštovanje ove odredbe zakona zaprećena je kazna za fizička lica od 10 do 50.000 dinara. Sektor za vanredne situacije će u narednom periodu, u saradnji sa nadležnim inspekcijskim službama na republičkom i lokalnom nivou, nastaviti aktivnosti pojačanog nadzora i obilaska terena radi otkrivanja
neodgovornih građana koji ne poštuje zakonske odredbe i njihovog procesuiranja, a sve u cilju smanjenja broja požara na otvorenom prostoru i povećanja bezbednosti građana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova brzom i efikasnom akcijom uhapsili su NM, rođenog 1986. godine iz Pančeva, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo razbojništvo. On se sumnjuči da je od radnika jedne benzinske pumpe u Vršcu s pretnju puškom oteo 250.000 dinara, flašu viskija i cigarete. Policija je pronašla sav ukradeni novac koji će biti vraćen vlasniku. NM je, kako se sumnja, na isti način počinio još dva razbojništva na benzinskim pumpama u Kikindi i Požarevcu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu u Vršcu. U Južnobanatskom okrugu, prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pančevo, registrovano je 223 nova slučaja koronavirusa. U Pančevu 100, Vršcu 38, Kovinu 29, Alibunaru 18, Beloj Crkvi 8, Opovu 7, Kovačici 17 i u Plandištu 6 slučajeva zaraze koronavirusom. Na novom sastanku tima za škole, članovi tog tela, epidemiolozi Instituta Batut i Ministarstva prosvete, analizirat će aktualnu epidemijsku situaciju i to da li je potrebno eventualno uvođenje nekih protivepidemijskih mera. Iz Ministarstva prosvete rekli su da će školska godina početi onako kako je planirano kalendarom obrazovno-vaspitnog rada 1. septembra i na taj način demantovali navode da je moguće odlaganje školske godine na nedelju dana. Tim za škole već je imao jedan sastanak 9. avgusta i tada je na osnovu analize trenutne epidemiološke situacije procijenjeno da školska godina može da počne kao što je predviđeno. Ministarstvo prosvete u Vršcu organizuje besplatnu letnju školu programiranja koju trenutno pohađa 100 učenika viših razreda osnovnih škola iz cele Srbije, 74 dečaka i 26 devojčica. Nastava se odvija u školskom centru Nikola Tesla, gde omladinci imaju priliku da uče osnove računarstva, da saznaju kako je raditi u IT sektoru i koje sve mogućnosti imaju za razvoj karijere u toj oblasti. Program škole prilagođen je pred znanjima prijavljenih đaka, na osnovu čega su i formirane grupe i organizovan rad. Škola, koja je još ranije pokrenuta na inicijativu premijerke Ane Brnabić, traje do 28. avgusta. Za ljubitelje dobre svirke, Kulturni centar Vršac najavljuje koncert benda Rain Dogs. U pitanju je beogradski sastav koji već 20 godina aktivno izvodi muziku legendarnog Toma Vejca. Vejcovi fanovi bit će pozitivno iznenađeni i vizuelno i muzički, a ostali će uživati u mešavini bluza, džeza, swinga, zvucima Kube, Rusije i Francuske, odnosno svim žanrovima kroz koje je Vejc uvrnuto prolazio i koristio da ispriča svoje priče. Koncert će se održati u petak 19. avgusta od 21 čas na letnjoj sceni Doma vojske. 19. avgusta u okviru manifestacije Dani preobraženja mesna zajednica Uljma organizuje preobraženske ulične trke za decu. U subotu 20. avgusta održat će se preobraženski kotlić koji će biti takmičarskog i revijalnog karaktera. Spasilačka služba opštinske organizacije Crvenog krsta iz Bele crkve tokom letnje sezone vrši nadzor nad kupalištima u Beloj crkvi, na Glavnom i Vračevilskom jezeru i u odmaralištu Crvenog krsta u Baošićima u Crnoj Gori. Od početka sezone bilo je 9 intervencije u Voti na jezerima u Beloj crkvi i 2 u Baošićima. Najviše se odnosila intervencija na spašavanje dece, zbog toga što roditelje ne obraćaju dovoljno pažnju i deca odlaze u dubinu i počnu da se utapaju. To su deca nižeg uzrasta? Da, deca mlađeg uzrasta od 3 do 15 godina. Opuštenije se ponašamo na bazenima ili jezerima nego na otvorenim vodama kao što su reke ili mora, no opasnost je jednaka. Ista je opasnost i na jezerima kao i na rekama. Znači, slatka voda je mnogo opasnija od slane vode, što svi znamo. Znači, lakše se osoba utapa u slatkoj vodi nego slane. I svi dolaze na jezero da se opuste i da se rasklade, ali dolaze incidenata kao što vidite. Na ulazu na kupalište postoje informativne table gde se navode pravila ponašanja koje treba poštovati. Također važno je da pravilno reagujemo u slučaju opasnosti. Najbolje ne spasavati ako ne znate kako da spasavate. Ako možete nekom da pomognete sa obale, pomognete mu sa obale, dodate mu neki štap, kanap, bacite mu loptu. Ali obavezno pozovite spasioca. Kako bi od malih nogu savladali tehnike plivanja i naučili se pravilnom ponašanju, oko i u vodi u Beloj crkvi već godinama unazad radi škola plivanja za najmlađe polaznike. U Beloj crkvi je održan plesni festival Lakes and Dance, posvećen karibskim plesovima. Festival je trajao 5 dana uz veliki broj ljubitelja salse, bačate, kizombe i sembe,
i brojne žurke, radionice i plesne večeri na glavnom jezeru i u bašti Centra za kulturu. Osim plesnih škola iz Srbije, učestvovali su i gosti iz Rumunije, Slovenije, Hrvatske i instruktor kizombe iz Holandije. U četvrtom kolu Mozart Bet prve lige Srbije ekipa OFK Vrsa sastaće se sa RFK Novi Sad. Utakmica se igra u petak 19. avgusta u 17. sati na gradskom stadionu u Vršcu. Nakon osvojenih 6 bodova u prva dva kola u prethodnom meču, Vrščani su doživjeli poraz od Metalca, zbog čega se ekipa znatno ozbiljnije pripremala za susret sa Novosađanima, rekao je šef stručnog štaba Nenad Mijajlović. Jeste, smo imali možda manje vremena za pripremu ovog meča, ali posle tako nekih utakmica je veoma dobro što naredni meč ide brzo. Ja verujem u dobru reakciju na ovaj poraz naših igrača. Mislim da samo dobrom igrom i dobrim izdanjem protiv Novog Sada će taj neki loš momenat iz Gornjeg Milanovca biti, da kažemo, zaboravljen. To su uglavnom igrači koji su prošle godine igrali u Novosadskom Proleteru, pa su njihovom fuzijom došlo do tog novog kluba koji se zove Novi Sad, i reč je o jednoj veoma kvalitetnoj ekipi koja možda onako na prvi pogled posle ova tri kola imaju samo jedan bod, ali iz jednog jako teškog rasporeda mislim da se nalazimo pred velikim iskušenjem protiv jednog dobrog protivnika. Ekipa Novog Sada, koju u većim delom čine igrači koji su do sada igrali superligaška takmičenja u zemlji ali i inostranstvu, sigurno ima velike ambicije, ali želja za pobjedom nije ništa manja ni kod Vrščana. Jedan od najbolje ocenjenih igrača u prva tri kola, desni bek Vršca Dejan Parađina, dobro pozna igru Novosađana, ali ne sumnja u svoju ekipu. Naučili smo nešto iz ovih grešaka protiv Metalca, takve greške u ovoj ligi. Metalac je dobra ekipa, oni nisu to praštali. I nadam se da ćemo sad, sigurno sam da ćemo ispraviti to, jer atmosfera je dobra, uprkos tome što smo izgubili prošlo kolo, jer iz tri utakmice 6 bodova nije mala stvar. Tako da s kim god da igramo, mislim da možemo da pobedimo. Sve zavisi od nas, naravno, ako ispoštujemo sve što se dogovorimo. Tako da verujem u pobedu sutra. Meč se igra na domaćem terenu, a u prethodnom takvom susretu sa Zlatiborom podrška sa tribina bila je više nego značajna. Mislim da su oni u velikoj meri doprineli da sami igrači i ceo tim pruži jednu jako dobru partiju, tako da bi ovim putem ih pozvao da dođu u što većem broju i budu nam podrška, jer nama to zaista, zaista znači. Vršćani su sezonu u prvoj ligi startovali uspešnije nego što je fudbalska javnost očekivala i skrenuli pažnju na sebe dobrim nastupima, pa se sada njihovi mečevi mnogo ozbiljnije prate. Zbog toga još jednom pozivaju poklonike fudbala da u petak u 17 časova budu na gradskom stadionu i još sigurnije trasiraju svoj put ka vrhu tabele. Treći tretman tretiranja odraslih formi komaraca na teritoriji opštine Alibunar izvršit će se sutra 19. avgusta od 19 do 22 časa. Tretiranje komaraca vrši se u svim naseljima opštine Alibunar na delu izletišta Devojaški bunar sa posebnim osvrtom na kritične lokacije naselja kao što su parkovi, groblja, pojas kanala DTD kod Janošika i lokacija šicarnice Alibunar. Tretman će se vršiti sa zemlje preparatom Aquacotrin na bazi deltametrina, pa se mole pčeleri da preduzmu mere zaštite pčela. Ukoliko vremenski uslovi ne budu povoljni, tretman se pomera za 22. avgust. U petak većim delom dana sunčano i veoma toplo. Posle podne u jugozapadnim krajevima uz lokalni razvoj oblačnosti pljuskovi sa grmljavinom, a uveče i tokom noći na oblačenje sa kišom, pljuskovima sa grmljavinom i kratkotrajnim vremenskim nepogodama, praćene većim količinom padavina, gradom i jakim vetrom u zapadnim delovima zemlje. Vetar slab i umeren, na severu povremeno i jak jugoistočni, uveče u skretanju na zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 15 na jugu do 25 na severu, a najviše od 36 do 39 stepeni. U Banatu je zbog visokih temperatura označen crveni meteo alarm. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.